Širom Bosne i Hercegovine danas će biti obilježen dan pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu, koji se obilježava i kao dan Europe. Ovaj datum jedan je od najznačajnijih u evropskom kalendaru praznika. Mi ćemo u nastavku u pregledu štampe se osvrnuti šta to ovim povodom pišu dnevne novine danas u Bosni i Hercegovini i da vidimo gdje je to Evropska unija danas, ali i evropski put Bosne i Hercegovine. Gost jutra za sve, Haris Plakalo, generalni sekretar Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam i dobro jutro vašim gledateljima. Evo, 1950. predstavljena Šumanova deklaracija kojom su postavljeni temelji današnje Evropske unije. Kakvu to danas Evropsku uniju imamo? Pa još uvijek funkcionalno. Dakle, još uvijek funkcionalno, najveću međuvladinu, nadnacionalnu, političku i ekonomsku zajednicu. Kao što ste kazali, Šumanova deklaracija je samo bila za odluku formiranja zajednice za ugalj i čelik 1951. godine, tako da se na jedan određeni način ta 51. godina može posmatrati kao početak funkcionisanja Evropske unije, a samo donošenje deklaracije kao dan njenog rođenja. Živimo u jednom turbulentnom vremenu i sve ovo što se događa vezano za rat u Rusiji i Ukrajine, generalno rat u Gazi i migrantsku krizu koju smo imali u proteklih nekoliko godina, svakako da je to na jedan određen način testiralo i testira Evropsku uniju, promijenilo je neke klime i politike unutar same Unije, ali evo, još uvijek Unija opstaje, još uvijek je jaka i naravno najvažniji vanjsko-politički partner trenutno za Bosnu i Hercegovinu. Za Bosnu i Hercegovinu. Kažete, promijenile su se određene stvari unutar same Unije, koliko je jedinstvo u Uniji danas jako? Pa još uvijek je to jedinstvo izrazito jako. Postoje nekada glasanja na Evropskom vijeću, na Evropskoj komisiji koja nisu usaglašena, nema konsenzusa, nema dakle opće kompromisa oko nekih pitanja i onda se tu naravno otvara prostor za euroskeptike i analize koliko je zapravo Evropska unija jedinstvena, koliko je ona podijeljena, kako će se to reflektirati na naredni period. Ono što je važno jeste da mi već u junu mjesecu ulazimo u evropske izbore za Evropski parlament koji će biti važni za definiranje buduće Evropske komisije, dakle izvršnih tijela Evropske unije. I ja se nadam da će se nastaviti ova tendencija jednog pozitivnog rasta ovih liberalnih političkih opcija, dakle lijevog, desnog centra, da to neće ići u krajnju, dakle, desnicu, što bi svakako onda pridonijelo nove probleme generalno, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za sve one države koje pretendiraju da se priključe Evropskoj uniji u narednom periodu. O tome danas piše i Večernji list Izdanje za Bosnu i Hercegovinu. Kaže jedan od naslova: Hrvati iz Bosne i Hercegovine moći će utjecati na novi saziv Evropske komisije, samim tim i na brzinu ulaska zemlje u Evropsku uniju. U kojoj su mjeri izbori za Evropski parlament bitni za dinamiku integracija? E sad, ta dinamika integracija kakva je po vama? Dinamika integracije ostaje ista. Mi imamo metodologije, postoje dokumenti koji su definirali kretanje svake zemlje ka Evropskoj uniji i neće se nešto znatno promijeniti dolaskom novog Evropskog parlamenta u tom tehničkom legislativnom smislu obaveza koje su pred svakom zemljom. Kada govorimo o tim metodologijama, nema svaka država unutar našeg regiona iste metodologije pristupanja. Drugačije je to za Republiku Srbiju, drugačije za Crnu Goru, drugačije za Sjevernu Makedoniju, Albaniju. Mi smo taj svoj proces započeli sa činjenicom da smo dobili pregovarački status. Još uvijek se nije donio pregovarački okvir od strane Evropske komisije koji će usvojiti Evropsko vijeće, što bi predstavljalo sazivanje bilateralne konferencije između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Evropske komisije i zvanično otpočinjanje pregovaračkog procesa fazom screeninga koja traje otprilike nekih godinu dana i nakon toga bi se trebali otvarati klasteri njih 6 i ovih 33 poglavlja koja su sadržana u tih 6 klastera. Obzirom da zadnja dva poglavlja dolaze kao pitanja, politička pitanja i pitanja ostalo koja se ugrađuju u sporazum kada država svaka pristupa Evropskoj uniji, oni dakle idu zadnji u taj sporazum. Prema tome pregovarati će se oko 33 poglavlja unutar tih 6 klastera i naravno mi ćemo morati da ispoštujemo sve ono što se traži od nas, sami tok, samu metodologiju, a
od Evropskog parlamenta, od Evropske komisije, u budućnosti zavisit će kakve će biti njihove odluke. Naravno, to je važno. Važno je znati ko predvodi Evropsku komisiju, ko predvodi Evropski parlament, kakva će biti klima proširenja i upravo ono što sam kazao, volio bi da se zadrži jedna ovakva tendencija postojanja političke većine unutar Evropskog parlamenta koji je formirao ovu prethodnu Evropsku komisiju. Povodom Dana Evrope ove godine Večernji list i Oslobođenje današnje objavili su tekst čiji su autori šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i otpravnik poslova Kraljevine Belgije, pa kaže vrijeme je da se Evropska unija kompletira. Gospodine Plakalo, imamo li mi u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini neka relevantna istraživanja koja govore o tome koliko je zapravo građana za članstvo u Evropskoj uniji? Pa znate šta, komentirati istraživanje je uvijek nešto što je dvojako. I u tom kontekstu ne bi se ja baš referirao na konkretna istraživanja. Prije svega moramo uzeti u obzir geopolitičku situaciju, geostratešku, trenutne odnose Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana, ali ono što građani misle da bismo mi trebali još dobiti od Evropske unije, u stvari ne znaju da smo dobili ovako dovoljno, bar kada je pitanje Bosne i Hercegovine. Još uvijek je taj postotak visok kada je u pitanju Federacije Bosne i Hercegovine, nešto je manji unutar Republike Srpske, ali generalno kao država otprilike to se vodi na nekih 77-78% za Evropsku uniju, za evropske dakle integracije i ja se nadam da to neće opadati. Naravno, ovo što je gospodin Sattler kazao, Evropska unija teži da zaokruži svoj teritorij i svakako da je prostor Zapadnog Balkana nešto trenutno što sada nedostaje kako bi se uvezala dakle Evropska unija u jednu kompaktnu cjelinu, ali to je prije svega jedan težak tehnički politički proces, zahtijevat će mnogo reformi. Svjedočili smo nedavno odluku da se ovo poglavlje, upravo 35 političko poglavlje, da se definira kada je u pitanju Srbija njihov odnos sa Kosovom. Dakle, nema napretka Srbije prema evropskim integracijama dok se ne riješi pitanje odnosa sa Prištinom i naravno čekat će i nas takva pitanja kada dođemo do tog perioda, a već sada imamo mnogo posla i ovim koji su nam trenutno sada doznačeni. E sad, mi smo imali nedavno dakle odluku da zeleno svjetlo za početak pregovora sa Evropskom unijom. Vrlo brzo nakon te odluke desila se, pa reći će mnogi, možda i najteža politička, najgora politička kriza u proteklih godinama u Bosni i Hercegovini. Šta se evo u ovom trenutku dešava? Imali smo sjednicu Vijeća ministara, povučen je ovaj zakon o sudovima, povučen je izborni zakon Bosne i Hercegovine. Evidentno je da nema tu dogovora. Ostavljen je taj neki rok od strane političkih stranaka koji čine vladajuću koaliciju da se dođe do eventualnog dogovora i tog tehničkog integriteta izbornog procesa, da to domaće stranke implementiraju, jer evidentno da predstavnici iz Republike Srpske ne žele da prihvate odluke visokog predstavnika međunarodne zajednice gospodina Šmita. Da se razumijemo, to jeste došlo jedno nezgodno vrijeme, dakle, poslije sticanja pregovaračkog procesa i generalno te jedne euforije i klime ka napretku prema Evropskoj uniji, ali je to nešto što je trebalo biti implementirano. Već je dugo vremena stajalo na stolu upravo to pitanje izbornog procesa, tehničkog integriteta, zaštite izbornog procesa i mi samo to možemo kao građani unutar Bosne i Hercegovine da pozdravimo. Nažalost, volio bi da je došlo do kompromisa domaćih političkih snaga u Bosni i Hercegovini, ali to nije moguće. Isto kao što danas razgovaramo o 9. maju. Znate, mi bismo trebali ovaj praznik slaviti kao državni praznik, da on bude neradni u cijeloj Bosni i Hercegovini. To je ujedno i praznik pobjede nad fašizmom. Unutar entiteta Republika Srpska danas je neradni dan. Ali nama treba biti motiv upravo 9. maj kako bismo mi eventualno sutra mogli donijeti zakon o državnim praznicima. Dakle, smatram da je 9. maj upravo to neko vezino tkivo koje ne bi predstavljalo ni osjetljivost, ni bilo kakvu problematiku da se donese, da se izglasa, ali naravno da to može inicirati samo donošenje državnog zakona o praznicima, jer kada su
1951. godine Francuska i Njemačka nakon Drugog svjetskog rata i sukoba koji su imali mogli zajedno da sjednu za stol i da pokriju nešto što danas se naziva Evropskom unijom, onda sam uvjeren da to može i Bosna i Hercegovina. Bar kad su u pitanju praznici. Mislite? Ima, vjerujte mi, imamo mi kapacitiranih ljudi koji su spremni na to, međutim, politike su često ili malo više konstantno usmjerene na taj princip nacionalnog i dizanja retorika, im da se traži svako moguće pitanje koje je najjednostavnije za zakomplicirati i na taj način se priskrbiti politički pojeni političke benefite. To je naša realnost, nažalost. Jedna od stvari koja je proteklih dana također bila u fokusu jeste ovaj plan rasta. Kažu eto, da je usaglašeno 106 od 110 aktivnosti. Hoće li to biti dovoljno? Veliki je novac u pitanju. Bilo bi zaista šteta da to izgubimo. Ja sam baš prethodna dva dana boravio u posjeti Crnoj Gori i razgovarao tamo sa njihovim zvaničnicima zaduženim za europske integracije, pa su malo i ljuti kada kažu mi smo dobili otprilike nekih 400 miliona eura, Bosna i Hercegovina je dobila skoro milijardu eura, a mi smo ostvarili i ostvarimo bolje napretke, to nije pošteno, ali naravno plan rasta se raspodijelio po GDP-u, po ukupnom, dakle, broj stanovnika koje država ima, ali isto tako sam ponovio i one riječi predsjednice Europske komisije, da to ne garantira da će država, ukoliko je definirano taj iznos za nas, milijardu eura, da ćemo mi to dobiti u cijelosti. Jer je naglašeno je da ukoliko se ne budu implementirale reforme, onda taj novac lako može biti raspoređen u one druge zemlje Zapadnog Balkana koje ostvaraju napredak. I to jeste cilj Zapadnog Balkana, da na jedan određeni način natjera, laički kazano, zemlje Zapadnog Balkana da proizvode reforme, da usklađuju svoje zakonodavstvo u oblasti demokratije, u oblasti vladavine prava i onda bi mogli da koristi ta sredstva koja bi ultimativno mogli da dalje trasiraju za infrastrukturalne projekte, industrijske, energetske, poljoprivredne, vladavinu prava i sl. To je sve nešto što je vrlo nerazvijeno na prostoru Zapadnog Balkana i upravo zbog toga taj plan rasta jeste donesen od strane Evropske komisije kao jedna financijska injekcija u iznosu 6 milijardi eura, 2 milijarde bespovratnih sredstava, 4 milijarde povoljnih grant sredstava koji bi se do 2027. godine trebao operacionalizirati na prostoru Zapadnog Balkana, odnosno dodijeliti od strane Evropske komisije svim ovim članicama šestorke Zapadnog Balkana. I od tih projekata korist zapravo će imati svi građani svih zemalja kojima je novac ponuđen i imaju priliku da dođu do njega. Eto, samo se nadati da i vlastodržci to shvate. Gospodine Plakalo, hvala lijepa što ste bili naš gost. Hvala vam. Haris Plakalo, generalni sekretar Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini, bio naš sagovornik ovog jutra.